U posljednjih nekoliko godina u Tutinskoj opštini intenzivno se radi na trajnom rješavanju stambenih problema interno raseljenim licima. Trenutno je u toku novi javni poziv za dva projekta, ekonomsko osnaživanje i dodjela građevinskog materijala. Opština Tutin je raspisala javni poziv za dva projekta za interno raseljena lica, prvi za ekonomsko osnaživanje za 10 porodica u vrijednosti granta od 200.000 dinara, a drugi javni poziv za dodjelu građevinskog materijala za 5 grantova u iznosu od 550.000 dinara. S obzirom da mi imamo jako veliki broj povratnika interno raseljenih lica na teritoriji naše opštine i ove godine kao i prethodnih, opština je aplicirala na javne pozive Komisarijata za izbjeglice i migracije i naravno dobila dva ugovora, odnosno radi se o dva projekta. Prvi projekat je ekonomsko osnaživanje za 10 porodica u vrednosti jednog granta od 200.000 dinara. Javni poziv opština je raspisala i trajeće do 26. ovog mjeseca. Isto tako, raspisan je javni poziv za dodjelu građevinskog materijala za 5 grantova u iznosu po 550.000 i taj javni poziv će trajati do 26. jula. Molim sve zainteresovane na osnovu njihovih potreba da u povereništvu podignu prijave i blagovremeno se prijave na pisarnici opštine, odnosno na šalteru broj 2. Vrijednost prvog ugovora o ekonomskom osnaživanju je 2 miliona dinara, od čega su 1.900.000 sredstva komesarijata, a 100.000 dinara su sredstva lokalne samouprave. Za građevinski materijal vrijednost za 5 grantova je 2.750.000 dinara. Od toga učešće opštine 5%, a to je 137.500 dinara, a komesarijata 2.612.000 dinara. Ovo je jedan od mnogobrojnih projekata koje opština Tutin sprovodi kada su u pitanju interno raseljena lica. Da, naravno, i mnogo više projekata je za povratnike po osnovu sporazuma o readmisiji, jer mi imamo trenutno evidentirano u povereništvu 218 porodica. Da napomenem da je u toku realizacija projektnih aktivnosti za izgradnju 7 montažnih kuća. Videli ste na oglasnoj tabli povereništva da je istaknuta preliminarna lista na koju imaju pravo prigovora porodice koje nisu dobile montažne kuće. Nažalost, kao i svake godine i prilikom izgradnje svih montažnih kuća na teritoriji opštine Tutin, bez obzira što je u katastru svaka građevinska parcela na kojoj se radi montažna kuća, svojina opštine imamo uvijek zauzeća i probleme sa ljudima koji nemaju nikakve dokaze. Trenutno na potezu Svračiće jako mnogo problema od 10 parcela za koje smo pribavili uslove u lokaciji, uvijek se pojavi neko, kaže da je kupio, međutim nikakvih dokaza nema. Od danas mi pribavljamo uslove lokaciji i pribavljamo građevinske dozvole. Molim stanovništvo Svračića da nam pomognu. Znate što znači zbrinuti 7 porodica koje nemaju elementarne uslove za život, da nam olakšaju posao, a ne da nam ga otežavaju.